Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. U Skupštini Srbije nastavljena je rasprava o izboru Ane Brnabić za predsjednicu parlamenta. Predsjednik stranke Pravde i pomirenja Usame Zukorlić izjavio je da će stranka Pravde i pomirenja učestvovati u novom rukovodstvu saziva Skupštine Srbije sa namerom da ima priliku da učestvuje i doprinosi i utiče na promene. Predsjednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević izjavio je da je Ana Brnabić bila odličan premijer i da će biti odličan predsjednik Skupštine Srbije. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je danas da javni dug Srbije sada iznosi 48,3% bruto domaćeg proizvoda i naglasio da je to najniži nivo zaduženosti zemlje u posljednjoj deceniji. Mali je rekao da javni dug Srbije ima tendenciju smanjivanja već 4 godine u kontinuitetu. U subotu, nedjelju i ponedjeljak 23., 24. i 25. marta biće zatvoren put od Lidla kroz Novu Pazovu sve do Batajnice zbog postavljanja završnog sloja asfalta i horizontalne signalizacije na ovoj deonici. Alternativni pravci tokom trajanja završnih radova su autoput Beograd-Novi Sad i okolne ulice. Također, danas je počela i rekonstrukcija puta koji prolazi kroz Staru Pazovu. Skida se stari sloj asfalta u ulici Kralja Petra I. Oslobodioca. Ulica nije zatvorena, ali se zbog radova saobraćaj odvija otežano, a nadležni apeluju na strpljenje i oprez. Srbija voz obeležava 2. godišnjicu početka rada brze pruge Beograd-Novi Sad. U ovom periodu ostvareno je skoro 41.000 polazaka modernih, savremenih vozova u oba smera. U ovaj zbir ulaze Soko, ali i Regio Ekspres i Regio Putnički vozovi, koji svakodnevno saobraćaju na novoj brzoj pruzi. Ove polaske koristilo je gotovo 7 miliona ljudi. Putnici su za 2 godine prešli više od 3 miliona kilometara brzom prugom u oba smera. Navedene brojke jasno svedoče da se korisnici, kada imaju mogućnost sigurnog, komfortnog i brzog železničkog prevoza, veoma rado i lako odlučuju upravo za ovaj vid putovanja. Danas linija Beograd-Novi Sad spada u najtačnije železničke linije u Evropi. Kako najavljuje Elektroprivreda Srbije, u četvrtak 21. marta u Staroj Pazovi od 8 do 9 časova bez struje ostaju potrošači u Karađorđevoj ulici, parna strana od ulice Komenskog do broja 58. Potom od 9.30 do 10.30 također u Staroj Pazovi struje neće biti u Karađorđevoj ulici, parna strana od Kamenareve ulice do ulice Nikole Tesle, kao i Boračka ulica. Danas se obeležava Nacionalni dan borbe protiv raka dojke, koji predstavlja vodeći uzrok obolevanja i umiranja od malignih bolesti u ženskoj populaciji širom sveta. Prema podacima Instituta Batut u Srbiji, na godišnjem nivou od karcinoma dojke oboli oko 4.500 žena, a više od 1.700 njih umre. Ohrabrujuća vest je da će najkasnije do juna biti dostupni inovativni lekovi kojim se od raka dojke leče žene u evropskim zemljama. Najavljeno je na panelu Savremena dijagnostika i tretman kancera dojke. Sutra ujutru slab prizemni mraz, a ponegde nas očekuje i slab mraz na 2 metra visine. Tokom dana pretežno sunčano uz malu do umerenu oblačnost. Vetar slab umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od -2 do 5, a dnevna od 15 do 19 stepeni. Toliko u vestima za večeras. Hvala na pažnji.